Prva džamija u džematu Podoraš je izgrađena 1936. godine. Džamija je porušena 2000. godine zbog dotrajalosti, a u neposrednoj blizini temelja stare džamije izgrađena je nova, moderna i funkcionalna džamija sa svim pratećim sadržajima. Trenutni imam u džematu Podorašje Semir Efendija Bećirović nam je rekao više o ovom džematu i džamiji u Podorašju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جمعت بودراشه نلازي سي 17 كيلومتر يوغوistočno od Srebrenika čine ga naselje Podorašje, Jasenica i Crveno brdo i jedan je od starijih džemata na ovome području. Prva džamija u ovome džematu izgrađena je 1936. godine, koja je svojoj svrsi služila sve do 2000. godine, kada zbog dotrajalosti biva uklonjena zajedno sa imamskom kućom. U neposrednoj blizini temelja stare džamije 1999. godine počela je gradnja nove, moderne, funkcionalne džamije sa svim pratećim sadržajima. Tako u suterenu džamije imamo mektepsku učionicu, abdesthanu, gasulhanu, kotlovnicu, a u glavnom dijelu džamije prostor za obavljanje namaza za muškarce i žene te imamsku kancelariju. Džamija je natkrivena sa jednom velikom i tri male bakarne kupole, a uz džamiju sagrađena je munara visine 41 metar sa svoje dvije šerefe. Nova džamija je svečano otvorena u septembru 2007. godine. Imamsku dužnost u ovome džematu sam preuzeo od Haris Efendije Mehmedovića u januaru 2012. godine. Od stupanja na dužnost do samoga kraja 2015. godine u ovoj džamiji se obavljala džuma petkom, izvodila se mektepska nastava subotom i nedjeljom, a kao punkt mektepsku nastavu smo izvodili još u Crvenom brdu u prostorijama mjesne zajednice. Početkom 2016. godine, zajedno sa svojim vrijednim džematlijama i Medžlisom Islamske zajednice Srebrenik, uspjeli smo se organizovati te ulogu džemata podići na veći nivo, tako da smo od početka 2016. godine počeli obavljati bešvakat u našoj džamiji, to jest počeli smo oglašavati sa naše munare svih pet dnevnih namaza uz već ranije spomenute obaveze. To traje evo i dan danas i nadamo se da ćemo, ako Bog da, ulogu džemata samo popravljati. Najznačajniji segment rada u nekom džematu svakako je mektepska pouka, a zbog velike teritorije koju pokriva naš džemat i zbog udaljenosti naselja od džamije, mektepska nastava izvodi se u tri naselja. U centralnom dijelu džemata u džamiji mektepsku nastavu izvodimo u tri grupe. Prva grupa Ilmihal, druga grupa Sufara i treća grupa učači Kur'ana. U Crvenom brdu, koje je od džamije udaljeno oko 6 km, mektepska nastava se izvodi u mešćidu u jednoj grupi, te u Jasenici, koja je od džamije udaljena oko 3 km, u porodičnoj kući Amera Salihovića, također u jednoj grupi. Od ukupno 109 upisanih osnovaca u osnovnu školu Podorašje i područnu školu u Jasenici, mektepsku pouku u prošloj godini upisalo je 86 osnovaca te nekoliko srednjoškolaca. Važno je napomenuti da je 2016. godine u Crvenom brdu izgrađen mešćid, a velika zasluga za izgradnju istog pripada Međunarodnom forumu solidarnosti Emaus te Medžlisu Islamske zajednice Srebrenik, koji su pronašli donatora Muhameda Elmerija, vojno lice iz Dubaija, koji je izdvojio oko 60.000 konvertibilnih maraka za izgradnju mešćida. Pored mektepske nastave u ovom mešćidu u mjesecu Ramazanu obavlja se teravih namaz. Naši planovi za budućnost su da, ako Bog da, i u Jasenici imamo sličan mešćid za potrebe tog dijela našeg džemata. Na kraju da istaknemo, hvala Allahu dželešanuhu, od 2014. godine pa na ovamo, svake godine imali smo hatma dove, to jest grupe mekteblija i odrasli koje su proučile Kur'an. Dvije grupe osnovaca, dvije grupe srednjoškolaca i jedna grupa odraslih džematlija.